Vrijeme za jedno izdanje Centralne informativne misije Zenica Info. Ovo su vijesti dana. Delegacija udruženja Majke i klave Srebrenice i Žepe boravila u posjeti gradonačelniku Foadu Kasumoviću. Razgovaralo se o obilježavanju predstojeće godišnjice stradanja mješta ovih gradova. Nakon 35 godina mještani mjesne zajednice Gorice danas su dobili novi asfaltirani put. Zenica će sutra biti regionalni centar kada je riječ o rekreativnom trčanju. Fuad Kasumović, gradonačelik Zenice, primio je danas predstavnice pokreta Majken, Klave, Srebrenica i Žepe, a jedna od glavnih tema razgovora bila organizacija ovogodišnjeg obilježavanja godišnjice genocida u Srebrenici. Nakon održanih razgovora, gradonačelnik Zenice prvenstveno je izrazio zadovoljstvo zbog ove posjete, navodeći potom i teme razgovora tokom prijema. Ovo mi je najvažnija posjeta da budem najiskrenko od kad sam ja gradonačnik je u protekli pet godina. To su majke Srebrence koje su došle i upoznali me sa aktivnostima kojim se bave, upoznali me sa aktivnostima koja će sada biti 10. i 11. jula u Srebrenci i grad Zenca. I građani Zenice ćemo pomoći finansijski da to bude na nivou kako te majke Srebrenice zaslužuju i svi oni šehidi koji su ukopani u memorialnom centru. Gradonačelnik Zenice naveo je da je sa predstavnicama pokreta majke enklave Srebrenice i Žepe razgovarao i o drugim temama kao što su politička situacija u državi, nepravda koju ove majke trpe, te revizija tužbe protiv Srbije za genocid. Isto čući još jednom na kraju zadovoljstvo što je imao priliku da ugosti majke Srebrenice. Predstavnice pokreta majke enklave Srebrenice i Šepe izrazile su zahvalnost na gostoprimstvu i pruženoj pomoći gradonačelniku Zenice i stanovnicima ovog grada. Prvo moram se zahvaliti načelniku na lijepim riječima, na gostoprimstvu. Prvi put smo ovdje i došli smo da se upoznamo malo više i da zatražimo podršku o našoj aktivnosti koja će biti održana 27. godišnjicu genocida u Srebrenici. Naša sagovornica pojašnjava i kako će biti organizovano ovo godišnje obilježavanje godišnjice genocida. Biće jedna velika konferencija gdje će biti žene svijeta, naličarke, poličarke, glumice i sve. Naša konferencija će se zvati Majki na marama. Ovaj, i sve žene koje budemo pozvale, a i one koje ne pozivamo, moraju da nam poklone po jednu svoju maramu, po jednu fotografiju i, i, i po jednu poruku. U stvari, htjeli smo s ovim da vidimo šta misle žene. A najveći teret života, i prvo rađamo svijet, mi smo majke koje rađamo, koje stvaramo novi svijet, mi smo majke koje smo iznijele najveći teret u ratu i posle rata, valja oroti, odgojiti, ovaj, valja stvoriti nešto, valja na neki način iznijeli smo teret na svojim leđima, a isto tako ovaj hoćemo da znamo šta u stvari žene misli na početku 21. vijeka i o nama majkama Srebrenice i o samim svojim životom. Belma Šarić, koordinatorica ovog projekta i predstavnica memorialnog centra Potočari, inače i direktorica centra za post-konfliktna istraživanja, iznosi više detalja o obilježavanju 27. godišnjice genocida u Srebrenici. Ovaj projekat ima više struku važnosti jer će dokumentovati iskustva majke Srebrenice, obilježit će njihovu herojsku borbu i zaista ćemo uspjeti da zapišemo za buduće generacije ono što su naše majke i žene u radu. Uh, kako je gospođa Munira pomenula, ima nekoliko komponenti, jednu veliku konferenciju, marame koje se doniraju, zatim jednu veliku izložbu fotografija, kampanju kroz socijalne medije. I grad Zenica zaista doprinosi ovom donacijom, ali i moralnom podrškom koju nam je gradonačelnik na, uh, dao, jako puno zato što uh, svi trebamo i ne smijemo zaboraviti herojski doprinos i herojsku žrtvu. Da nije bilo majke Srebrenice, ne bismo imali memorialni centar potočari, kao ni međunarodni. Međunarodnu komisiju za traženje nestalih, a ratni zločinci ne bi bili procesuirani. Istakla je naša sagovornica za Zenica Info, Vesna Jovanović. Nakon završetka radova na asfaltiranju puta u dužini oko 1,1 km, danas je u mjesnoj zajednici Gorica održana svečanost na kojoj su presjecanje vrpce, gradonačelnik i predsjednik mjesne zajednice pustili u promet put kroz ovo naselje. Mještani Gorice zasigurno će dugo pamtiti ovaj dan jer su nakon 35 godina dobili novi asfaltirani put kroz svoje naselje. Gradska uprava je opredijelila sredstva i nakon završetka radova danas je upriličena svečanost puštanja u promet puta kroz Goricu. Građani svi mjesni zajednica zaslužuju više. Gorica je jedno ugledno mjesto. Oni su evo danas dobili čini mi se kilometar i 100 novog puta asfaltiranog. Veoma brzo će dobiti najmodernije dom opremljen, društveni dom da se ima gdje omladna, stari i žene sastajati, će uličnu rasitu. Ne radi se to samo u Gorici, radi se u svim mjesnim zajednicama. Ja pokušavam svima omogućiti bolji normalni život. Zar nije normalan život da čovjek može asfaltom doći do svoje kuće? Gorica nije jedino mjesto gdje se radi na infrastrukturi i u ostalim mjesnim zajednicama rješavaju se gorujući infrastrukturni problemi. Ljudi zaslužuju više, može više, grad ima pare, sada se izgrada ne krade za privatnike, radi se samo građanima zemljice. 1985. godine je bilo posljednje asfaltiranje puta u Gorici. Sad se radi asfaltiranje i glavnog puta. Neće se na ovom mjestu, već ima u planu narednih 250 metara, a sa gradonačelnikom gradskom upravom razgovarat ćemo i dalje. Naš sagovornik je pohvalio i izvođača radova Komgrad Z, koji su, kako kaže, izuzetno kvalitetno uradili svoj posao. Ovaj projekat ima još malo neke dorade, To će se vratiti u idućoj sedmici, posle toga slijedi da uđe firma Sigma, da uđe u, po, u društveni dom, da uradi komplet, znači unutrašnji radove, fasadu, sve to. Sa UNDP-om imamo isto saradnju, radit će se grijanje u društvenom domu na pelet. Za e, na, na najdalje dva mjeseca radit će se još asfaltiranje 250 metara puta i ima tu još neke stvari koje imaju gradonačelniku, izvođačima radova, ali i zaslužnim mještanjima predsjednik mjesne zajednice ovom prilikom je uručio zahvalnice za doprinos u realizaciji ovog projekta. Za Zenica Info, Nedžad Libo. Zenica će tokom vikenda biti regionalni centar kada je rekreacija u pitanju. Sutra će biti održan treći zenički noćni cenera već od ranih popodnevnih sati na trgu Alije Izetbegovića. Posjetioce očekuje bogat cijelodnevni program. Program je predstavljen tokom današnje preskonferencije. Udruženje za razvoj i podršku planinarstva i sportskog turizma Vedro sprovodi završne aktivnosti na realizaciji trećeg zeničkog noćnog cenera. Na danu utrke očekuje nas jedan festival trčanja. Zenički noćni cener je ove godine doživio procvat, pa nas tako na trgu Alija Izetbegovića očekuje cijelodnevni zanimljiv program ističu organizatori. U 13 sati kreće nam svirka u živo na zelenoj površini, gdje će naše partnerska udruženja poput Gorske službe spašanja, Crvenog križa grada Zence, u pokazne vježbe koje će, vjerujemo, biti zanimljive našim sugrađanima, ali i naravno trkačima koji nam se pridruže iz ostalih dijelova Bosne i Hercegovine i šire. U 18. sati starta dječija utrka na kojoj će nastupiti 131 mališana, nakon trčanja će dobiti svoje medalje, dodaje naša sagovornica. Očekuje nas kruna ovog projekta, tašnije rečeno utrka u dužini od 10 kilometara, gdje će na startnu liniju, za sada pristupiti 370 trkača i trkačica iz Bosne i Hercegovine i šire, a u, ovim, da, u ova naredna dva dana može se taj broj i poveća. U realizaciji ovogodišnjeg zaničkog cenera učestvuje nekoliko zaničkih udruženja. Kada su u pitanju partnerska udruženja, evo to je zanimljivo spomenuti, jeste da smo na ovom projektu i po treći put ujedinili Zenčka udruženja, pa tako imamo 7 do 8 Zenčkih udruženja koji pomažu u realizaciji. Kao što sam već rekla, Gorška služba spašavanja stanica Zenca, Crveni križ grada Zenca, škola fotografije, srk tvrđaba, rotacija spin i mnogi drugi. Program počinje sutra na trgu Alije Izetbegovića u 13 sati, a glavna trka zakazana je u 20 sati. Partner Zeničkog noćnog cenera je Gradska uprava. Za Zenica Info, Belinda Dorić. U nastavku pogledajte i ove aktuelnosti. U organizaciji oba Unija veterana Zenica danas je priređena manifestacija sjećanja na Mateu Jurić, prvu civilnu žrtvu rata u Zenici. Mataj Jurić poginula je u nakrsnoj vatri između jedinica bivše JNA i pripadnika jedinica teritorijalne odbrane, dok se sa roditeljima vozila u putničkom automobilu. Tom prilikom ranjena je njena majka Slavice. Mateja je imala nepone dvije godine života, bila je to prva žrtva minulog rata u Zenici. Ovom manifestacijom još jednom je oživljeno sjećanje na djecu čiji životi su brutalno prekinuti. Na one kojih više nema, ukazali su iz joba Unija veterana Zenice. U mjestnim zajednicama Mošćanica, Bistrica i Šerići završeni su pripremni radovi na izgradnji javne rasvijete. Radovi su obuhvatili uzemljenje i ugradnju betonskih nogara za drvene stubove, dok je u mjestnoj zajednici Mošćanica izvršeno i polaganje kablove. U mjesnoj zajednici Bistričak u toku su aktivnosti na postavljanju betonskih nogara za drvene stubove Radovi se izvode u sklopu ugovora o izvođenju radova na proširenju i izgradnji javne rasvijete na području grada Zenice koji je u ime grada potpisao gradonačelnik Fuad Sumović s konzorcijem koji čine firme Neymar i Šerići, Testing Elektro Sarajevo i Bak Beograd, izabranim nakon okončanog otvorenog postupka javne nabavke radova. Vrijednost projekta proširenja i izgradnje javne rasvijete na području grada Zenice je oko 4,6 miliona maraka. Projektom je planirano proširenje i izgradnje javne rasvijete u 62 mjesne zajednice. Danas je u prostorijama velike sale BKC preporodu u Zenici u prisustvu 28 delegata održana izborno izvještajno konferencija Gradske organizacije stranke penzionera umirovljenika grada Zenice. Aklamacijom je doglasno izabrani Gradski odbor stranke penzionera umirovljenika Zenica od 18 članova i nadzorni odbor Za funkciju predsjednika gradske organizacije stranke penzionera umirovljenika Zenice tajnim glasanjem od dva kandidata izabran je magistar Mehmed Rahmanović, profesor koji je dobio 25 glasova. U centru zovuku policijskih službenika smješta i rad specijalne policijske jedinice i centralne arhive u Zenici održana je centralna manifestacija povodom Dana policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. Također na manifestaciji su postrojene policijske jedinice, odlikovani su najzaslužni pojedinci i organizacione jedinice ministarstva. Jedan od nagrađenih je i Salko Plančić. Svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Zenčko-Dobojskog kantona želim čestitati dan policije. Kao jedan od nagrađenih pripadnika rušnih sad sa posvetom a, želim se zahvaliti prije svega komisaru policije Mufaziru kantona na čelu sa ministrom Ministarstva unutrašnjih poslova Darijom Pekićem i za mene ovo predstavlja jedan a, divan dan, jedan postrijek, uh, jednu nagradu za svoj rad i normalno bit će mi dalji postrijek za obavljanje poslova i za rad tako u toku svoje službe. U okviru 25. međunarodne kulturne manifestacije Zeničko proljeće u Muzeju grada Zenice otvorena izložba prilog boljem nerazumijevanju Bosne i Hercegovine autora Adisa i Danisa Fejziće. Delegacija Bošnjačkog instituta Fondacija Adila Zulfi Karpašića posjetila je muzej i ovu izložbu. U muzeju grada Zenice je trenutno je postavljena izložba Prilog boljem nerazumijevanju Bosne i Hercegovine, koja će biti izložena do 31. maja, odnosno kraja zeničkog proljeća. Radi se o, o nekog od ciklusa u kojima se brat i ja bavimo kroz različite medije nekim pitanjima, koji su direktno ili indirektno vezani za bosansko-hercegovački identitet u jednom integralnom smislu, i o, tu smo cijelu tu postavku postavili na način koji korespondira i sa našim vremenom u kome mi svični mi se tražimo i čak i nehtijući ovaj, neke neki odgovore koji su vezani za bosansko hercegovački identitet. Postavka izložbe je kombinirana sa različitim medijima. Ima skulptura u kamenu, printova, klasične grafike, bakropisa modernih o, ovih digitalnih printova, crteža, slika, instalacija. Tu nam je jedna brončana skulptura, simbolična predstava Sarajeva, ključ grada Sarajeva, ispisi a, ključnih molitava naših konfesija, a, a, latinski očenaš, onda staroslovenski očenaš, hebrejski kadiš i islamska fatiha. Delegacija Bošnjačkog instituta posjetila je muzej grada Zenice. Bošnjački institut već dugi niz godina sarađuje sa autorom izložbe Adisom Fejzićem. Unutar ove izložbe nalaze se i dvije portretne skupture Kulna bana i Kralja tvrtka, koje je Adis ranije donirao i poklonio Bošnjačkom institutu. Naravno nismo i dali na revers ovde, one su tu izložene. I onda kažemo da napravimo jedan bridging ili premosnicu ili saradnju između Muzeja grada Zenice i Bošnjačkog instituta Fondacije Adla Zvrtu Karpašća Sarajevo i da kažem nastavimo sa ovom saradnjom. Vrlo nam se sviđa ova izložba i naravno ne samo Adisa nego sve naše mlade perspektivne umjetnike i skuptore po svim osnovama mi ćemo nastaviti podržavati. Izložba Prilog boljem nerazumijevanju Bosne i Hercegovine je čuvar i pokazatelj bosansko-hercegovačkog identiteta. Zazenica info Aila Sokolovič. Drugi polufinalni meč polufinala, play-offa za prvaka Bosne i Hercegovine u stonom tenisu, ekipa Zeničke mladosti odigrat u subotu 14. maja. U uzratnom susetu gost će ekipu omladinskog stonoteninskog kluba Spin iz Banja Luke. U prvom meču u Banja Luci mladostaši su slavili sa uvjedljivih 0-4 i ovom pobjedom su došli na korak od ulaska u finale play-offa, s obzirom da se mečevi play-offa igraju na dvije dobijene partije. Iz mladosti se nadaju da će u subotu ostvariti drugu pobjedu i plasman u finale. U drugom polfinalu igraju Hadžaj iz Sarajeva i Mostar. 22. kadetsko juniorsko prvenstvo Bosne i Hercegovine u Šahu održava se od 12. do 15. maja u Neum. Organizator prvenstva je Šahovska unija Bosne i Hercegovine. Pravo nastupa imaju dječaci i djevojčice u kategorijama od 8 do 18 godina, zatim junior i juniorke do 20 godina. Na prvenstvu se takviči i šest mladih članova šahovskog kluba Čelik. To su Ema, Jadna Kos, Lamija Hatibović, Nedim Šestić, Emrah Pašić i Orhan Bečić malo vježbali smo, trenirali smo kako god da, da se završi turnir na kraju vidjet ćemo. Ja uglavnom se nadam da će djeca ovdje, naši kadeti juniori, da steknu potrebno iskustvo za neka predstojeća takvišenja i da će da poprave svoju igru. Sigurno da imamo kvaliteta u nekoliko grupa, se nadam da će naš takvišar da osvoje prvo ili drugo mjesto. Pa onda, s obzirom na čitavu situaciju i na sve, nadam se to da ćemo uspjeti, ako neko uh, uspije da se izbori na Evropsko ili svjetsko, da, da je omogućimo učešće tim mladim, rijednim uh, našim igračima koji, koji ostvari taj rezultat. Osim Čelkovi, šahovski nada u Neumu je i dvoje članova šahovskog kluba Napredak i Zenice, Petra Popović i Edmir Musić. Po dva prvoplasirana šahista i prvoplasirani šahistkinje stjeću pravo nastupa na svjetskom i evropskom kadetskom prvenstvu u šahu. Za Sportinfo, Mirsad Pripoljac. Gledali ste centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Hvala vam za pažnju, ugodan ostatak dana i večeri.